Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je jutros na Institutu za ortopediju Banjica i Igumaniju Pećke Patrijaršije Mati Haritinu i, kako je naveo, obećao joj da će država Srbija učiniti sve za naš narod na Kosovu i Metohiji. Posjetio sam jutro se Mati Haritinu, hrabru i dostojnu igumaniju Pećke Patrijaršije, naše duhovne loze i svetionika u ovim preteškim vremenima. Poželeo sam joj od Boga zdravlje i brz oporavak posle operacije, jer spokojan i vedar duh već ima. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell najavio je da će danas, drugog dana samita Evropskog saveta, obavestiti lidere zemalja Evropske unije o najnovijim događajima na severu Kosova i Metohije. Također je dodao da je, pored situacije na Kosovu i Metohiji, pred evropskim liderima važna diskusija o Kini i ekonomskoj bezbednosti. Odluka vlade Kosova o proglašavanju civilne zaštite i Severne brigade za terorističke organizacije nije doneta u koordinaciji sa Sjedinjenim Američkim Državama i drugim međunarodnim partnerima, navedeno je u odgovoru State Departmenta Glasu Amerike. U odgovoru se navodi da je ta odluka trebalo da bude usaglašena sa najbližim međunarodnim partnerima, uključujući one čija je primarna odgovornost da obezbede stabilnost Kosova. Izaslanik predsjednika Republike Srbije i potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović prisustvovali su danas svečanosti u Domu Narodne skupštine povodom završetka školovanja 12. klase visokih studija bezbednosti i odbrane i oficira 66. klase generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane Vojvoda Radomir Putnik. Čestitajući svim polaznicima uspešan završetak školovanja, ministar Vučević je istakao da mu je pripala velika čast, ali i odgovornost da se u ime predsjednika Republike danas obrati. Maksimalna maloprodajna cena dizela biće niža u narednih 7 dana za 3 dinara i koštaće 183 dinara litar, dok će benzin biti jeftiniji za 2 dinara i iznositi 175 dinara. Potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Nove cene se objavljuju svakog petka do 15 časova. Vlada je produžila uredbu o ograničenju cena naftnih derivata do kraja jula. Pristup farmama svinja od danas je dozvoljen samo veterinarima i ljudima koji rade na njima. Ministarstvo poljoprivrede uputilo je hitan dopis svim veterinarskim službama u Srbiji o eksternim merama koje treba da se preduzmu povodom masovnog širenja afričke kuge svinja u našoj zemlji, kako bi se informisali sami proizvođači na farmama, ali i nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Bolest se širi veoma brzo i to vazduhom, kopnom, preko garderobe, obućom i ostacima ljudske hrane koja se daje svinjama. Od simptoma vidljivi su: životinja odbija hranu, vodu, ne ustaje, a ono što je uobičajeno za ovaj virus jeste pojava plavetnila na koži i na kraju uginuće. Vakcina ne postoji, stoga uzgajivači informišite se u vašim veterinarskim službama koje sve mere treba da se preduzmu kako bi se sprečilo širenje ove bolesti. U subotu 1. jula, dakle sutra, počinje kupališna sezona na pazovačkim bazenima. Ono što je najvažnije, cene ulaznica su ostale nepromenjene u odnosu na prethodnu godinu. Javno komunalno preduzeće, vodovod i kanalizacija se pobrinulo da sve bude sređeno pred početak sezone. Kontrola vode će se vršiti 2 puta dnevno od strane stručnih ljudi iz vodovoda. Jednom nedeljno će vodu u bazenu kontrolisati i Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Na bazenima će biti spasioci kao i obezbeđenje koje će voditi računa o posetiocima i kupačima. Svakog dana će biti prisutna i dežurna hitna služba za sve vrste pomoći, radno vreme bazena od 10 do 19 časova.
Premijerom Bogojavljanske noći u režiji Ivane Vanje Alača sinoć je u Čortanovcima svečano otvoren jubilarni 10. Šekspir festival. Organizator festivala Nikita Milivojević najavio je mnoge predstave sa različitih strana sveta uz jedinstvena tumačenja Šekspira. Bogojavljanska noć rezultat je saradnje Šekspir festivala, pozorišta mladih i Akademije umetnosti Novi Sad. Pored ove bit će izvedene predstave britanske trupe Perikle, turske grupe Macbeth, Košmar za dvoje, jermenske grupe Romeo i Julija i francusko-britanska produkcija Shakespeare Bach. Najbolji srpski teniser Novak Đoković igraće protiv Argentinca Pedra Kačina u prvom kolu Wimbledona. Odlučeno je danas žrebom. U Đokovićevoj polovini žreba nalaze se Kasper Rud, Andrej Rubljov i Jannik Sinner. Sa druge strane kostura uz Carlosa Alcaraza za mesto u finalu će se boriti Daniel Medvedev, Stefanos Tsitsipas i Holger Rune. Turnir u malom fudbalu u Vojki počeo je 26. juna i već tradicionalno organizuje se 8. put po redu. Planirano je da finalno veče bude u subotu 8. jula ukoliko to dozvole vremenski uslovi. Također, posetioci će posljednjeg dana moći da uživaju i u folkloru, ali i dečijem fudbalu. Ove godine, kao i prošle, učestvuje 20 ekipa. Održavanje turnira, pored sponzora, omogućili su opština Stara Pazova i mesna zajednica Vojka, a organizatori se nadaju da će premašiti prošlogodišnju posećenost turnira koja je iznosila oko 2000 ljudi. Sutra prepodne pretežno sunčano, sredinom dana jače na oblačenje sa zapada koje će u svim krajevima usloviti kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 12 do 19, a najviša od 26 do 30 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam vikend.